Pa svaki trening počinje, u vrstu stanemo i pozdravimo trenera. Nakon pozdrava, treninzi podrazumijevaju fizičke pripreme, uvježbavanje preciznih karate pokreta, držanje tijela, ali i učenje poštovanju disciplini. Dobar karatista mora imati ne samo snažno tijelo, nego i čvrst karakter, moralno ponašanje i ophođenje. Oni moraju da nauče to je samo jedan dio onoga što uče. Najvažnije je da postanu dobri ljudi. Jer cilj karatea, kako kaže učitelj naš ovdje na ovoj fotografiji, odnosno slici, Funakoshi Gichin, cilj karate doa, karate puta, karate načina, ne leži u pobjedi i porazu, nego u promjeni karaktera onih koji se njime bave. I mislim, to je osnovna, da kažemo, poruka bavljenja ne samo karate, nego uopšte sportom. I osim roditelja, to je porodice, škole, postoji i sport. Tako da se to sve, sve zajedno daje rezultat, a to su svakako bolji ljudi. U Leotaru Plus treniraju sportisti od najmlađeg do seniorskog uzrasta. Na svim takmičenjima ostvaruju značajne rezultate, bilo da su dio ekipe u katama ili da iskažu svoje sposobnosti u pojedinačnim borbama. Bio sam na svjetskim prvenstvima u Italiji i Sloveniji 2008. i 2010. godine. Osvajao sam zlatne medalje u borbama pojedinačno. U Sloveniji sam osvojio dva zlata, u borbama pojedinačno i katama pojedinačno, u Italiji zlato u borbama pojedinačno i bronza u katama pojedinačno. Koji ti imaš pojas, je li to najviše? Prvi dan. Treniram već 6 godina, privuklo me to da imam neku obavezu osim škole i da se bavim još nekom sportskom aktivnosti. Koji pojas imaš, koliko je trebalo uložiti treninga i truda do tog pojasa? Imam plavi jedan pojas, trebalo je dosta 6 godina trenirati. Najmlađi žele da se jednog dana popenju na neko pobjedničko postolje kao njihove starije kolege. Za sad je žuti i početni pojas veliko dostignuće. I imaš koji pojas? Žuti. Šta si sve morao naučiti da dobiješ žuti pojas? Pa tako, tehnike moram da se razgibam da bih naučio kato i da se istježem. Je li teško naučiti kato? Pomalo, jes. I šta kad se nešto zaboravi u kati, je li onda to problem? Pa, samo se sjetiš kako ide i eto. Sport, naporan rad i trud takmičara često ograničavaju faktori koji nemaju mnogo veze sa sportom, ističu u upravi kluba. Najavljuju pomake u tom pogledu i bolje uslove na predstavljanje sportista iz Republike Srpske na domaćem i svjetskim takmičenjima. Ono što je novo, da je to pokušaj definitivnog ujedinjenja karate sporta u Bosni i Hercegovini na način da se poštuje zakon i da se poštuje odluke institucija sporta, uopšte institucija Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, i da svi sportisti dobiju šansu da nastupaju u Svjetskoj karate federaciji, koja je pridruženi član MOKA. Uz, kažem, dobru volju i podršku generalnog sekretara Evropske karate federacije i Balkanske karate federacije. Mi smo u razgovorima, međusobnim razgovorima dogovorili da prekinemo sa diskriminacijom sportista, a posebno sportista u Republici Srpskoj, kako bi mogli nastupati na takmičenjima u okviru VKF-a. Karatiste Leotara do kraja godine očekuju prvenstvo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, potom i Balkansko prvenstvo u Dubrovniku početkom decembra. Tamo će obezbeđivati kartu za evropska i svjetska prvenstva za starije kategorije. Zalaganje za sport koji vole, o kome sanjaju, dovoljna su garancije da će i u buduće svoj klub, ali i Trebinje, predstavljati na najbolji način. Za ovaj utorak toliko. Naredne sedmice kroz Istočnu Hercegovinu vaš vodič biće